Dame i gospodo, poštovani prijatelji, dobrodošli u novi krug razgovora u okviru govornog programa Kulturnog centra Novog Sada. Kao što ste imali prilike da vidite u najavama, danas razgovaramo o periodu vrhunca Srpsko-hrvatskog rata u Bosni i Hercegovini u 1994. i 1995. godini. Prethodni put naše razgovore završili smo zaključno sa periodom potpisivanja Vašingtonskog sporazuma između bošnjačkih vlasti Alija Izetbegovića i hrvatskih vlasti u Herceg-Bosni u martu 1994. godine, što je naravno bilo odobreno i potpisano takođe i od strane vlade Hrvatske i njihovog tadašnjeg predsednika Franje Tuđmana. Zapravo u 1994. godini posredstvom i na inicijativu, pa i na osnovu pritisaka iz Sjedinjenih Američkih Država i njihovih evropskih saveznika, došlo je do mira, odnosno uspostavljanja mira između bošnjačkih i hrvatskih oružanih snaga u Bosni i Hercegovini. Namera Sjedinjenih Američkih Država bila je da uspostavi novu ravnotežu ili, kako se to popularno kaže, novu realnost na teritoriji Bosne i Hercegovine kada je reč o građanskom ratu. Naime, kao što znamo, od 1992. godine Vojska Republike Srpske i generalno Republika Srpska i njene političke vlasti imali su inicijativu u odbrambeno-otadžbinskom i građanskom ratu u Bosni i Hercegovini. Sjedinjene Američke Države su želele da tu situaciju promene. Za to je bilo prethodno potrebno da izmire bošnjačke i hrvatske političke pozicije u okviru političke krize i rata u Bosni i Hercegovini, što je bio naravno veoma težak proces. I namera Sjedinjenih Američkih Država i tadašnje administracije predsednika Sjedinjenih Američkih Država Billa Clintona bila je da na neki način pomognu bošnjačkim i hrvatskim vlastima u Sarajevu i u Grudama i Livnu ili zapadnom Mostaru da preuzmu inicijativu u ratu u Bosni i Hercegovini. Oni su na kraju u tome uspeli. Već od 1994. godine, bez obzira na to što je postojao embargo na uvoz oružja propisan od strane Ujedinjenih nacija za Bosnu i Hercegovinu, odnosno za bošnjačke vlasti u Sarajevu, ali i za hrvatske vlasti u Herceg-Bosni, bez obzira na to, na jedan volšeban način, oružje, oprema, logistička i materijalna podrška, pre svega za bošnjačke vlasti takozvane Republike Bosne i Hercegovine i za takozvanu armiju Bosne i Hercegovine, nesmetano je ulazila u Bosnu i Hercegovinu. Krajem 1994. godine Sjedinjene Američke Države će i formalno i jednostrano ukinuti embargo na uvoz oružja za vlasti u Sarajevu, čime se tom podrškom se obilato koristila i Republika Hrvatska i hrvatske oružane snage u Hrvatskoj, ali i Herceg-Bosna, posebno u zapadnoj Hercegovini i delovima središnje Bosne, gde su opstale izvestan broj hrvatskih enklava nakon bošnjačko-hrvatskog sukoba. Šta je konačni plan političkog zapada i generalno međunarodne zajednice, jer uvek ja to ističem, nemojmo zaboraviti, Ruska federacija se tada u potpunosti saglašava sa stavovima i sa politikom zemalja saveznika u okviru NATO kada je reč o postjugoslovenskom prostoru, posebno kada je reč o sudbini Bosne i Hercegovine. Sjedinjene Američke Države, i to se već videlo u neuspešnom planu kontakt grupe iz 1994. godine, nameravale su da podrže opstanak, teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, a da pri tom, kada je reč o njenoj unutrašnjoj strukturi ili državnom uređenju, kreiraju takav pravno-politički sistem koji bi omogućio svim narodima, ali prvenstveno bošnjačkom, delimično i hrvatskom narodu, da u takvoj Bosni i Hercegovini na neki način uspešno plasiraju ili afirmišu svoje interese, posebno nacionalne interese. Dakle, za tako nešto je bila potrebna
jedna nova politička struktura i jedan novi pravno-politički sistem. I zaista i politički zapad u tome nije bio ni malo inovativan, makar te 1994. godine, što će se pokazati i u Dejtonskom mirovnom sporazumu, odnosno u njegovim rešenjima, s obzirom na to da su oni predložili, još dakle u vreme pritisaka u vezi sa usvajanjem plana kontakt grupe za Bosnu i Hercegovinu u leto 1994. godine, dakle oni su tada bili predvideli da će Bosna i Hercegovina biti jedna složena država sa elementima i federacije i konfederacije i minimalnim nadležnostima rezervisanim za zajedničke organe države Bosne i Hercegovine, ali koja će imati međunarodno pravni subjektivitet, bilo je predviđeno, dakle, da će Bosna i Hercegovina sadržati dva entiteta, Republiku Srpsku i Muslimansko-Hrvatsku federaciju, kako se ona tada na osnovu Vašingtonskog sporazuma i formalno zvala. Bilo je takođe predviđeno već tada da će 51% teritorije Bosne i Hercegovine ulaziti u sastav Federacije Bosne i Hercegovine, a 49% da će pripasti Republici Srpskoj. Takođe, bilo je predviđeno da će ti entiteti, a to je taj termin generalno, ili pojam entiteta, je bio apsolutno nov u tom periodu. Dakle, u teoriji države i prava, u ustavnoj tradiciji, ne samo jugoslovenskog ili postjugoslovenskog prostora, taj pojam, taj termin nije bio poznat. Ali nastao je negde kako bi, odnosno kreiran je bio, od tvoraca svih mirovnih sporazuma i onih neuspešnih i onog na kraju uspešnog Dejtonskog mirovnog sporazuma, kako bi bilo osporeno čak i u terminologiji na tom simboličkom ili psihološkom planu, kako bi bilo osporeno Republici Srpskoj i ovom drugom entitetu da zauzmu stav da je tu reč o državama. Dakle, entitetima su bile rezervisane mnoge nadležnosti. I svakako, jedan visok stepen suvereniteta. Ali im je bilo osporeno pravo na suverenu i nezavisnu državu. E zato je bio kreiran taj termin entitet, da ne bi niko mogao, posebno u Bosni i Hercegovini, da pomisli da je tu reč o nekakvim državama. Bez obzira što su, kažem, one, što je za njih bilo predviđeno da nastave da postoje sa visokim stepenom državnosti ili oblika državnosti u svom delovanju. Međutim, za tako nešto, za taj svoj plan, Amerikanci su, to jest američke vlasti, prvenstveno State Department i administracija predsednika Sjedinjenih Država, tadašnjeg Billa Clintona, smatrala je ili predvidela je da je prethodno za tako nešto potrebno izvršiti novu preraspodelu snaga, konstelaciju snaga, pre svega oružanih snaga u Bosni i Hercegovini, odnosno da je potrebno, bilo, prema njihovom mišljenju, bilo je potrebno oslabiti vojsku Republike Srpske i kapacitete Republike Srpske da učestvuje dalje u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Ono što je tu zanimljivo i čak i paradoksalno, jeste da ta ideja o složenoj Bosni i Hercegovini, gde bi 50% otprilike teritorije pripadalo Bošnjacima i Hrvatima, odnosno bošnjačkom i hrvatskom narodu, a ostatak teritorije srpskom narodu ili Republici Srpskoj, u nekom svom formatu bilo je predviđeno još u Lisabonskom sporazumu, Kutiljerovom planu, još pre početka građanskog rata u Bosni i Hercegovini. Na kraju, veliki deo segmenata Kutiljerovog plana za Bosnu i Hercegovinu, pre početka, dakle iz marta 1992. godine, ugrađen je bio i u plan kontakt grupe, a onda i u Dejtonski mirovni sporazum 1995. godine. Neko bi pomislio zbog čega je onda bio potreban rat u Bosni i Hercegovini. Naravno, Republika Srpska, odnosno Republika Srpska, ne bi ni nastala, ne bi ni opstala da srpski narod nije bio prinuđen da uzme oružje i brani svoj goli opstanak. Jer bošnjačkim i hrvatskim vlastima, Hrvatskoj i Ali Izetbegoviću, za njih je konačni plan za Srbe u Bosni i Hercegovini bio veoma jednostavan. I u mnogome je ličio na realizaciju tog čudovišnog i zločinačkog plana
u Hrvatskoj godinu dana kasnije, odnosno u avgustu 1995. godine. To bi bila sudbina Srba da nije bilo Republike Srpske. To bi bila i danas sudbina Srba da ne postoji Republika Srpska. Ali da ne postoji odlučnost Srbije da zaštiti Dejtonski mirovni sporazum i njegove postulate, na osnovu kojih postoji i Republika Srpska, ali i Bosna i Hercegovina. Dakle, Amerikanci žele da promene, da izvrše odlučan uticaj kako bi došlo do izmene odnosa snaga u ratu u Bosni i Hercegovini. I oni su to i postigli nasilnim mirenjem Hrvatskog vijeća odbrane i hrvatskih snaga iz Hrvatske u Bosni i Hercegovini sa jedne strane i armije Bosne i Hercegovine sa druge strane. Posebno teška situacija u tom periodu, krajem 1994. godine, bila je u zapadnoj Bosni ili u Bosanskoj krajini. Vojska Republike Srpske je pomognuta delovima Srpske vojske krajine, uspešno tada ratuje na takozvanom Bihaćkom ratištu, koje je predstavljalo enklavu, bošnjačku enklavu u zapadnoj Bosni, gde je umeđu vremenu izbio i građanski rat između takozvane Narodne zajednice Zapadne Bosne, pod vođstvom Fikreta Abdića, koji se odmetnuo od Alije Izetbegovića i uspostavio saradnju, čak i sa zvaničnim Beogradom, ali i sa Republikom Srpskom i Republikom Srpskom krajinom, ali i sa Franjom Tuđmanom, koji je želeo jedno drugačije rešenje, ne samo za Zapadnu Bosnu, već i za budućnost Bosne i Hercegovine, i ušao u otvoreni rat, otvoreni sukob, sa komandantom 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine, ratnim zločincem Atifom Dudakovićem, koji je pod kontrolom držao Cazin i Bihać. Ta enklava, kao što je bio slučaj i sa Srebrenicom, i sa Goraždem, i sa Sarajevom, i Tuzlom, i Zenicom, sve te enklave pod kontrolom armije Bosne i Hercegovine i Alije Izetbegovića, Ujedinjene nacije su stavile pod svoju zaštitu. Jednako kao što su bili stavili pod zaštitu i Republiku Srpsku krajinu. Ali nju 1995. godine nisu tako odlučno branili ili zalagali se za njen opstanak, kao što je to bio slučaj sa zaštićenim zonama, odnosno bošnjačkim enklavama u Bosni i Hercegovini. Tako, krajem 1994. godine rasplamsava se rat oko Bihaća. Bihać je bio snažno uporište 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine, taj Bihaćki džep, odnosno Cazinska krajina, i Atifovi jurišnici, zločinci iz reda 5. korpusa počinili su mnoge zločine nad civilnim stanovništvom u okolnim srpskim teritorijama, u Republici Srpskoj krajini, ali i u opštinama u Republici Srpskoj. U jednom trenutku nekih 20 kilometara u dubinu teritorije Republike Srpske, pravcem prema jugoistoku, Atif Dudaković je uspeo da probije linije srpske odbrane u toku 1994. godine i počini sve te zločine nad civilnim stanovništvom koji će se u mnogo monstruoznijem obliku ponoviti godinu dana kasnije, nažalost. Jednom odlučnom operacijom srpskih snaga u zapadnoj Bosni na Bihaćkom ratištu odnos snaga je opet postavljen bio u ravnotežu. Srpske snage uspele su da praktično dođu do Bihaća, da uđu u njegovo predgrađe. E onda je na intervenciju Sjedinjenih Američkih Država, posebno bivšeg predsednika Jimmya Cartera, ta ofanziva prekinuta. Međutim, tu situaciju na Bihaćkom ratištu hrvatske snage, mislim na vojno-politički vrh Hrvatske, iskoristili su da ubede administraciju Sjedinjenih Američkih Država da bi trebalo Hrvatska da se uključi u rat u Bosni i Hercegovini kako bi pomogla 5. korpusu armije Bosne i Hercegovine da oslabi pritisak Vojske Republike Srpske na teritoriju Cazinske krajine. Naravno, hrvatske vlasti imali su i drugi plan, odnosno njihov pozadina te njihove inicijative i njihov glavni cilj u tom trenutku bila je okupacija Republike Srpske krajine. I oni su predložili još krajem novembra, 29. novembra, 28. i 29. novembra 1994. godine, predložili su predstavnicima kako Pentagona, tako i obaveštajno-bezbednosnog aparata Sjedinjenih Američkih Država, da se Hrvatska aktivno
preko zapadne Hercegovine, Livanjskog polja, uključi u ratu u Bosni i Hercegovini, to je hrvatska vojska, i da na taj način, na Glamočkom, Grahovskom, Livanjskom ratištu, za sebe vežu brojnije snage drugog krajiškog korpusa i na taj način ih omoguće da te iste snage dejstvuju u Bihaćkoj krajini, odnosno na Bihaćkom ratištu. Navodno, Sjedinjene Američke Države nisu pozitivno odgovorile na tu inicijativu, zapravo nisu imali nikakvu sugestiju. I tog dana je počela velika operacija hrvatskih snaga, Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća odbrane na jugozapadu Bosne i Hercegovine, odnosno na ovim ratištima, na Livanjskom, Glamočkom i Grahovskom, kao i Kupreškom, pod nazivom Zima 94. Pre toga, mesec dana ranije, 3. novembra, prošli put smo i kazali, strateški važan grad, gradić, u Republici Srpskoj, Kupres, pao je u ruke hrvatskih snaga. Kontrola nad Kupreškim poljem i nad važnom visoravni, Veliki Vitorog, bila je ključna za kontrolisanje i Glamočkog polja, i Grahovskog platoa, pa sve, i samim tim i potesa planinskih venaca i visoravni do Mrkonjić grada i Šipova. Hrvatske snage su u toku mesec dana, sve do 30. decembra 1994. godine, uspešno vodile borbe na tom platovu i uspjeli su da potisnu snage drugog krajiškog korpusa. Zauzeli su važne strateške položaje, tada je negde okupirano 75 kvadratnih kilometara Grahovskog platoa i 1500 kilometara kvadratnih samog Kupreškog polja. Paralelno sa tom akcijom, operacijom Zima 94, vođena je i operacija Skok 1 u oblasti Dinare, gde su hrvatske snage uspele da zauzmu strateški važne kote i da se dobro pozicioniraju u temelje na Dinarskoj planini. Njihov, kažem, konačni cilj i pozadina te akcije i inicijative i kod Sjedinjenih Američkih Država, ali i u samom Sarajevu, bila je da dođu iza leđa u pozadinu snaga Srpske vojske krajine sa severa preko Dinare i Grahovskog platoa, gde im je onda na dohvat ruke bilo Vrličko polje i sam Knin. I u naravnu dometu hrvatske artiljerije. Što je bio preduslov za uspešnu zločinačku operaciju Oluja, koju će oni izvesti nekoliko meseci kasnije. Već tada privatna vojna kompanija, zapravo vladina agencija, mogli bismo reći za potrebe crnih vojnih operacija u svetu, Sjedinjenih Američkih Država, koje su osnovali 1987. godine penzionisani američki generali, i naravno da mi tu govorimo o vojnoj kompaniji koja ima odličnu komunikaciju sa Pentagonom i sa vrhom vojno-političkih vlasti u Sjedinjenim Američkim Državama, govorimo o kompaniji MPRI ili vojno-profesionalni resursi, ako ime te kompanije prevodimo na srpski, VPR, oni već u tom periodu obučavaju hrvatske snage, posebno one specijalne snage, kako MUPA, tako i hrvatske vojske, obučavaju i Hrvatsko vijeće odbrane, pružaju im logističku i materijalnu podršku, sateliti NATO zemalja prate kretanje srpskih snaga, rasporede srpskih snaga, a i NATO u 1994. godini po prvi put se u istoriji uključio u neki vojni sukob i dejstvovao kod Goražda i Sarajeva protiv položaja Vojske Republike Srpske. Sjedinjene Američke Države, dakle, preuzimaju inicijativu kada je reč i o posredničkoj ulozi, ali i ulozi u samom ratu, možemo reći kao neformalno zaraćene strane, od Evropske unije, upravo te 1994. godine. U martu 1995. godine uspostavlja se zajednička komanda Hrvatske vojske, Hrvatskog vijeća odbrane i armije Bosne i Hercegovine. I pripremaju se naredne ratne operacije koje bi trebalo biti
usmerene protiv Republike Srpske. Objašnjenje koje je bilo plasirano kako u zapadnim medijima, tako i u regionalnim, posebno u Sarajevu i Zagrebu, da je to bio jedini način kako bi se Republika Srpska ubedila da je potrebno da pregovara i da je potrebno putem jedne mirovne inicijative doći do mira ili mirovnog sporazuma za Bosnu i Hercegovinu, je potpuna glupost. Republika Srpska je potpuno otvorena, u potpunosti otvorena za pregovore. Sve vreme. Radovan Karadžić je mnogo puta tada nudio bošnjačkim vlastima u Sarajevu, kao i hrvatskim vlastima u Herceg-Bosni, mnogo puta da se mir proglasi odmah, da se uspostavi mirnodopsko stanje u Bosni i Hercegovini bez ikakvih uslova. I da onda počnu razgovori o potencijalnom mirovnom sporazumu i o nekoj budućoj strukturi Bosne i Hercegovine. I svaki put je bio u tome odbijen, u toj svojoj inicijativi. Rekli smo, Slobodan Milošević, Savezna Republika Jugoslavija se gotovo u potpunosti tada saglašavaju sa inicijativama Sjedinjenih Američkih Država i političkog zapada, naravno, u nameri da Saveznoj Republici Jugoslaviji, odnosno Srbiji i Crnoj Gori, bude ukinut sistem sankcija, ekonomskog embarga, i kako bi privreda Jugoslavije mogla da malo predahne, odnosno da dođe do izvesnog oporavka. Slobodan Milošević je i prekinuo i zvanične, pa čak i nezvanične kontakte između Beograda i ratne prestonice Republike Srpske u Palama. Stavio je Republiku Srpsku pod sankcije u avgustu 1994. godine i to je dodatno oborilo kapacitete i potencijale Vojske Republike Srpske da nastave rat u Bosni i Hercegovini. To je oslabilo Republiku Srpsku do krajnje granice. Naravno, ta pomoć će na različite načine biti kasnije obnovljena, ali dragoceni meseci vakuma u odnosima između Jugoslavije i Republike Srpske, koji su uvek bili teški, uvek bili kompleksni, biće još kompleksni u narednom, pogotovo u mirnodopskom periodu. Odnosi će ti biti obnovljeni u kasnijim mesecima rata, odnosno u poslednjim mesecima rata u Bosni i Hercegovini. Ali taj vakum u tim odnosima, od avgusta pa sve do leta 1994. do leta 1995. godine, presudno će uticati na sposobnost Vojske Republike Srpske i njenih vojnih i političkih vlasti da se brani od agresije sada hrvatsko-bošnjačke koalicije i njihove federacije u Bosni i Hercegovini, u čemu je Hrvatska aktivno učestvovala. U martu 1995. godine hrvatske oružane snage, odnosno Hrvatska vojska i Hrvatsko vijeće odbrane, preduzimaju novu operaciju na osnovu kojih su klin, kojim su se zabile te snage pod znacima navoda na Grahovski plato i time ugrozile i pozadinu srpske vojske Krajine u Gornjoj Dalmaciji i Lici, a svakako ugrozili i južne linije fronta koje je držao drugi krajiški korpus Vojske Republike Srpske. Na taj način taj klin je ojačan i proširen i omogućio je u operaciji Hrvatske vojske pod nazivom Skok 2 da se Hrvatska vojska i Hrvatsko vijeće odbrane bolje pripremi u tom strateškom i taktičkom smislu za predstojeće operacije koje će uslediti u leto 1995. godine. U međuvremenu, Radovan Karadžić je pokušao lično, preduzimao je lične inicijative, odnosno njegovi saradnici i rukovodstvo Republike Srpske, da sa Hrvatskom izgradi određeni oblik razumevanja, ne bi li na taj način Hrvatsku odvratio da učestvuje dalje u ratu u Bosni i Hercegovini. Hrvatska je na te inicijative slabo odgovarala. Postojali su izvesni ekonomski i energetski aranžmani između Republike Srpske i Hrvatske, posebno u vremenu kada se Republika Srpska našla pod sankcijama od strane Savezne Republike Jugoslavije. To je pomoglo u mnogome očuvanju negde energetske bezbednosti Republike Srpske, koja je bila zaista neophodna. Međutim, mnogi tvrde do danas da je na taj način Radovan Karadžić se obavezao da u nekim predstojećim događajima, jednako kao i Slobodan Milošević, neće aktivno učestvovati kada dođe do potrebe odbrane Republike Srpske Krajine, kako u operaciji Bljesak u maju, tako i u operaciji Oluja u avgustu 1995. godine. Hrvatska vojska se
tada priprema za nove operacije u istovremeno vojska za nove operacije na u zapadnoj Bosni, odnosno u zapadnom delu Republike Srpske i preduzeće ih nekoliko. Rekli smo Skok 2 je bila jedna od tih operacija. Republika Srpska pokušavala je u tom periodu negde da ugrozi enklavu Orašije, koja se nalazila na severu, i nalazi se i danas, na severu Bosne i Hercegovine, odnosno u Posavini. To je jedina hrvatska enklava koja je ostala danas u tom posavskom kantonu u Federaciji Bosne i Hercegovine, koja je opstala u stvari do danas. U maju i junu Vojska Republike Srpske odlučno pokušava da negde suzbije vatrenu moć i sposobnost hrvatskih snaga u Orašiju da ugrožavaju koridor koji spaja Banja Luku i Beograd, a prolazi kroz Brčko, koje se neposredno nalazi južno od Orašija i od te posavske enklave Hrvatske republike, u to vreme Herceg Bosne. Međutim, Vojska Republike Srpske i Srpska vojska Krajine tada, u junu 1995. godine, počinju da se pripremaju za jednu novu operaciju, jednu novu ofanzivu. Pokazat će se da je to bila poslednja ofanziva koju je preduzela Srpska, ili koju je učestvovala Srpska vojska Krajine. Reč je o operaciji Mač 95. Cilj operacije Mač 95 bio je slamanje Bihaćke Krajine, slamanje petog borbene moći, petog korpusa armije Bosne i Hercegovine Atifa Dudakovića i stavljanje pod kontrolu Cazina. U julu, do jula, jel, ta operacija nije imala većeg uspeha i trošila je bespotrebno sve resurse i kapacitete, posebno Srpske vojske Krajine, ali i drugog krajiškog korpusa i drugih jedinica iz drugih korpusa u Vojske Republike Srpske, na Bihaćkom ratištu koje jednostavno je bilo nemoguće slomiti. To nije pošlo za rukom ni Fikretu Abdiću, ni njegovoj narodnoj odbrani, tada već autonomne pokrajine zapadne Bosne, koju je on uspostavio u Velikoj Kladuši. I upravo tu situaciju Hrvatska je iskoristila da pokrene inicijativu kod svojih zapadnih saveznika, ali i kod Alije Izetbegovića, da putem jednog formalnog sporazuma između Sarajeva i Zagreba dođe do koalicije formalno-pravno institucionalizovane, odnosno do saveza između Hrvatske vojske i armije Bosne i Hercegovine. Nemojmo zaboraviti, već tada funkcioniše, makar i formalno-pravno, ako ne suštinski i praktično, Federacija Bosne i Hercegovine je uspostavljena 30. marta 1994. godine na osnovu Vašingtonskog sporazuma, potpisanog 12. dana ranije. Formirane su i neke institucije Federacije Bosne i Hercegovine, a nakon Vašingtonskog sporazuma, o čemu ćemo malo više govoriti u okviru sledećeg predavanja, već je zamenjeno rukovodstvo, najviše rukovodstvo Hrvatske Republike Herceg Bosne, Mate Boban, sklon ideji, koja je bila originalno Tuđmanova ideja, izdvajanja Hrvatske Republike Herceg Bosne iz Bosne i Hercegovine i njeno prisjedinjenje Hrvatskoj, je bio uklonjen sa vlasti. Taj čovek pokušavao je putem sporazuma ili neformalnog partnerstva sa Republikom Srpskom da onemogući inicijativu bošnjačkih ratnih snaga u Bosni i Hercegovini, odnosno da onemogući Aliju Izetbegovića da dobije presudnu podršku političkog zapada kako bi ostvario svoje nacionalne i političke ciljeve u Bosni i Hercegovini, a kao što znamo, njegovi ciljevi su do tada ostali potpuno nepromenjeni. On je tražio unitarnu i bošnjačku Bosnu i Hercegovinu na 100% njenoj teritoriji. Sada je u Hrvatskoj Republici Herceg Bosni poslednji predsednik Hrvatske Republike Herceg Bosne bio Krešimir Zubak, hrvatski političar iz Srednje Bosne, koji je negde bio kompatibilan sa novom hrvatskom politikom Franje Tuđmana, to jest planom B,
i sa politikom Hrvatske iz tog vremena, koja je odlučila da prihvati pritisak Sjedinjenih Američkih Država i da odustane od ideje svog proširenja na teritoriju Bosne i Hercegovine. To jest na teritoriju Zapadne Hercegovine, Središnje Bosne i Posavine. Rekli smo, veće institucije Federacije Bosne i Hercegovine funkcionišu, iako ne suštinski, i dalje postoji Hrvatska Republika Herceg-Bosna, ona i dalje ima svoje institucije, političko-pravni sistem, osnovni potpuno na Hrvatsku, i postoje institucije Republike Bosne i Hercegovine, koja je pred lice međunarodne zajednice i Ujedinjenih nacija bila priznata kao nezavisna država, iako nije imala nikakve elemente suvereniteta ili državnosti koje su potrebne jednoj zemlji da bi bila prepoznata kao suverena i nezavisna država, još članica Ujedinjenih nacija. Pre svega nije imala svoj, odnosno kompletna teritorija ili veći deo teritorije Bosne i Hercegovine nije se nalazio pod kontrolom zvanično priznatih oružanih snaga ili snaga represije Republike Bosne i Hercegovine, niti je vlada mogla da uspostavi političku kontrolu i politički pravni sistem na celokupnoj teritoriji Bosne i Hercegovine. I, naravno, veći deo stanovništva nije živeo na teritoriji pod kontrolom, kako se to zvalo, vlade Republike Bosne i Hercegovine, odnosno političkog Sarajeva. Međutim, to nije smetalo da hrvatske i bošnjačke snage udruže se od marta 1995. godine i da negde koordinišu svojim operacijama, posebno nakon uspostavljanja zajedničke komande, u leto 1995. godine. Armija Bosne i Hercegovine se nalazila, bez obzira što je ta operacija Srpske vojske Krajine, Vojske Republike Srpske, bila neuspešna. Armija Bosne i Hercegovine, to je peti korpus Atifa Dudakovića, našao se u veoma nezavidnoj situaciji u tom trenutku. Jer on nije mogao ni na koji način preduzimati ozbiljne ofanzivne operacije, sve dok se nalazio pod pritiskom 7. Severno-Dalmatinskog korpusa Srpske vojske Krajine i 2. Krajiškog korpusa. Zato je dogovoreno bilo da, i to posredstvom Sulejmana Demirela, predsednika Republike Turske, bilo je dogovoreno da političko Sarajevo, to jest Alija Izetbegović, formalno zatraži pomoć od strane Republike Hrvatske i Franje Tuđmana u ratu u Bosni i Hercegovini. Sulejman Demirel je bio posrednik u pregovorima između Franje Tuđmana i Alije Izetbegovića i 22. jula 1995. godine u Splitu je potpisan takozvani Splitski sporazum ili deklaracija, gde su se bošnjački deo Bosne i Hercegovine ili Republika Bosne i Hercegovine i Republika Hrvatska međusobno saglasile da će podržavati i dalje Vašingtonski sporazum ili, kako su to govorili, oživotvoriti ga i da će u skladu sa planovima međunarodne zajednice uspostaviti blisku vojnu saradnju i savezništvo, kako bi se, kako su oni to govorili, odbranili od srpske agresije, zapravo od Republike Srpske i Srpske vojske Krajine. Dakle, to je bio sporazum koji je pružio pravnu sankciju agresiji na Republiku Srpsku i na Republiku Srpsku Krajinu. Nakon toga, 26. jula, Alija Izetbegović je i formalno, već 22. jula, Alija Izetbegović je i formalno zatražio podršku od Republike Hrvatske kako bi bili pomognuti, to jest podržani napori 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine da se odbrani od operacija Srpske vojske Krajine i Republike Srpske. Republika Srpska, inače, i Republika Srpska Krajina tada su nalaze se u dubokim političkim previranjima, koji su negde i razumljivi čak, kada govorimo o velikoj ekonomskoj i političkoj krizi koja je zadesila i Republiku Srpsku i Republiku Srpsku Krajinu. Nemojmo zaboraviti, tada šverc, siva ekonomija, siva zona ekonomije i kolaps privrednih sistema ove dve srpske zemlje, ove dve srpske države je bio posebno aktuelan. Došlo je i do sukoba između civilnih i vojnih vlasti Republike Srpske, posebno između Radovana Karadžića i Ratka Mladića. Između njih su inače bili teški odnosi u toku rata. Ratko Mladić je bio neuporedivo popularniji, na primer, od Radovana Karadžića, koji je i tekako uživao popularnost i poverenje
građana Republike Srpske, uostalom on je i osnivač Republike Srpske, njen prvi predsednik. Međutim, tada svi ti problemi izlaze na površinu i Republika Srpska i Republika Srpska krajina nemaju adekvatno rešenje za svoju situaciju. Iz Beograda ne dolazi nikakva pomoć, odnosno dolazi donekle materijalna i logistička pomoć, ali nema one političke i posebno ne vojne pomoći, angažovanja Savezne Republike Jugoslavije, što se ona bila obavezala još Sarajevskim sporazumom iz januara 1992. godine da će u slučaju agresije Hrvatske na Republiku Srpsku krajinu jugoslovenska vojska intervenisati. O tome nema ni govora. Slobodan Milošević sada pokušava da postigne sporazum sa političkim zapadom, sa međunarodnom zajednicom, kako bi bio okončan rat u Bosni i Hercegovini, kako bi bio zaštićen minimum interesa Republike Srpske i srpskog naroda, a da pritom međunarodne sankcije Saveznoj Republici Jugoslaviji budu ukinute. Već tada traju ozbiljni pregovori u takozvanoj šatl diplomatiji Richarda Holbruka, specijalnog izaslanika za Balkan, u administraciji Billa Clintona, odnosno u administraciji Warrena Christophera, State Departmentu. Richard Holbrook sa Hovenjerom i drugima, aktivno su, i sa Christopherom Hillom, aktivno su učestvovali u kreiranju nekog budućeg sporazuma ili pre toga primirja između zaraćenih strana u Bosni i Hercegovini. Nesumnjivo, pružajući otvorenu podršku kako Herceg Bosni, tako i Alijinoj Bošnjačkoj Bosni i Hercegovini, odnosno njihovim vlastima, i pokušavajući da ostvari strateški cilj Sjedinjenih Američkih Država da kapaciteti Republike Srpske u ratu budu oslabljeni. On u vezi sa svim tim pitanjima vodi intenzivne i tajne pregovore, kako sa Zagrebom, tako i sa Sarajevom, ali i sa Beogradom. Radovan Karadžić je već tada prilično izolovan, kao i rukovodstvo Republike Srpske, u međunarodnoj diplomatiji, svakako i u regionalnoj. Već tada Radovan Karadžić je isključen iz pregovaračkog procesa, onemogućen, navodno zato što je to bio zahtev, jeste bio zahtev, ali to nije bio osnovni razlog zašto je to na kraju i tako i učinjeno. Navodno na zahtev samog Alije Izetbegovića i vlasti Bosne i Hercegovine u Sarajevu, kojima se izašlo u susret. U svim tim okolnostima, dakle Bosna i Hercegovina, to je Alija Izetbegović, zatražio je formalnu podršku hrvatske vojske, na koju je Franjo Tuđman apsolutno pozitivno odgovorio. I već 25. jula počinje operacija Ljeto 95. koja će zadati odlučne strateške poraze i udarce srpskim snagama odbrane, kako Vojske Republike Srpske, a uskoro i Srpske vojske krajine. Hrvatska vojska i Hrvatsko vijeće odbrane žestoko su napali položaje drugog krajiškog korpusa, nekoliko brigada, uglavnom slabo popunjenih, lakih pešadijskih brigada, poput 9. Grahovske brigade i drugih, na Grahovskom platou i Glamočkom polju, ali i na Dinari. I 28. i 29. jula uspeli su da razbiju i potisnu snage drugog krajiškog korpusa sa tog polja i platoa i da zauzmu Glamoč i Grahovo. Uspeli su do 1. avgusta da ovladaju terenom, to je potesom kompletne Dinarske visoravni i same planine Dinare, i tada, posle toga, kao što znamo, 4. augusta usledila je zločinačka operacija Oluja, koja je za nekoliko dana izbrisala sa liste postojanja Republiku Srpsku krajinu, ali je i likvidirala srpski nacionalni identitet i prisustvo srpskog naroda u Hrvatskoj. Što je negde bio plan osnovni Alije Izetbegovića i Franje Tuđmana i za Bosnu i Hercegovinu. Nakon toga, nakon te uspešne za Hrvatske oružane snage operacije Ljeto 95, kažem, usledila je Oluja, i nastavljeni su
odnosno hrvatske snage nastavile su svoje operacije, ali defanzivnog karaktera, na polju, na platojima koje su uspele da okupiraju u tih nekoliko dana, u tih pet dana, tih pet poslednjih dana jula 1995. godine. Nakon operacije Oluja usledila je priprema sledećih operacija. I one zaista predstavljaju vrhunac rata između srpskih i hrvatskih snaga u Bosni i Hercegovini. Pripremljena je Oluja, pre svega paralelno sa Olujom, pripremljena je operacija i izvedena operacija Maestral, koja je trebalo da zaštiti južnu Dalmaciju od eventualne srpske kontraofanzive, ali su istovremeno zauzete važne kote i brda oko Trebinja u istočnoj Hercegovini, čime je Trebinje i hercegovačke opštine u istočnoj Hercegovini, čime su dovedene bile u ozbiljnu opasnost od hrvatskih snaga. Krajem avgusta 1995. godine, nakon još jednog masakra civila na pijaci, na sarajevskoj pijaci Markale, to je takozvane, taj slučaj se naziva Markale 2, i još u maju masakra na Tuzlanskoj kapiji 1995. godine, kasnije je dokazano da su svi ti masakri, kao i Markale 1 iz februara 1994. godine, i Tuzlanska kapija maj 1995. godine, i Markale 2 28. avgusta 1995. godine, oni su bili inicirani i realizovani od strane bošnjačkih bezbednostnih i obaveštenih struktura u samom Sarajevu, u 28. avgusta u padu granate, odnosno eksplozije granate na pijaci Markale, sada je stradalo 37 civila i 90 je bilo povređeno. Automatski su Srbi bili optuženi, odnosno Vojska Republike Srpske i Sarajevski romanijski korpus, bili su optuženi da su izveli taj zločin. Kasnije je dokazano, baš u procesima protiv Radovana Karadžića u Haškom tribunalu, kao i u drugim procesima, da su ozbiljno učešće u pripremama tih zločinačkih operacija, crnih operacija, učestvovali i izvele te operacije bošnjačke bezbednostno-obaveštajne strukture u Sarajevu. Ne bi li na taj način izazvali dodatni šok i proizveli opravdanje za zemlje NATO-a i zemlje političkog zapada, kako bi bila izvedena jedna odlučna vojna intervencija NATO-a protiv Republike Srpske, a kako bi negde pronašli opravdanje i za svoje sledeće korake koje su izvodili u sadejstvu sa Hrvatskom vojskom i Hrvatskom vijećem odbrane u narednih mesec i po dana u završnici rata, građanskog rata u Bosni i Hercegovini. A usledili su užasi, posebno na prostoru Zapadne Bosne, odnosno Bosanske krajine, Zapadne Republike Srpske, užasi koje je pretrpio srpski narod, i to posle Oluje, kada je, kako smo rekli, zapravo zbrisan srpski nacionalni identitet i prisustvo srpskog naroda u Hrvatskoj nakon više vekova. 30. avgusta počela je agresija NATO-a pod kodnim imenom Namerna sila, usmerena protiv vojnih, ali i civilnih, i naravno strateških, komunikacijalnih pre svega i logističkih ciljeva u Republici Srpskoj. Ta kampanja je trajala do 15. septembra. 13. septembra rukovodstvo Republike Srpske je prihvatilo zahtev NATO-a da povuče tešku artiljeriju koja se nalazila na Sarajevskom frontu, pri čemu je ta artiljerija stavljena pod kontrolu UNPROFOR-a, odnosno snaga Ujedinjenih nacija, a prigradske opštine Sarajevske, koje su se nalazile u Republici Srpskoj pod kontrolom Vojske Republike Srpske, našle su se pod udarom i pred opasnošću od strane artiljerije, teškog naoružanja i već dovoljno obučenih, opremljenih i naoružanih bošnjačkih jedinica u okviru armije Bosne i Hercegovine u samom Sarajevu. Tome su ostalom i služile te bezbednosne zone proglašene od strane Ujedinjenih nacija, kako bi se što bolje bošnjačke snage i
prvenstveno bošnjačke snage, pripremale za ratne operacije protiv Srba i Republike Srpske. Međutim, tih 10 dana NATO, samo sa pauzom od 1. do 5. septembra 1995. godine, vazdušnih udara i agresije NATO-a protiv Republike Srpske dobrano su onemogućili odbranu Republike Srpske, pre svega koja bi bila usmerena ili postavljena nasuprot hrvatskim oružanim snagama i armiji Bosne i Hercegovine. To je zapravo, ti svi udari su služili tome da u što većoj meri pomogne se hrvatskim i bošnjačkim snagama u ratu u Bosni i Hercegovini kako bi preuzeli inicijativu u građanskom ratu i kako bi to postala ta činjenica, stanje novo na terenu gde Hrvati i Bošnjaci imaju inicijativu, kako bi postala fundament budućeg mirovnog sporazuma čija je priprema već bila u jeku. Upravo dan pred početak agresije NATO-a na Republiku Srpsku, rukovodstvo Republike Srpske, pod teškim pritiscima Slobodana Miloševića, dozvolilo je, odnosno ovlastilo je Slobodana Miloševića i rukovodstvo Savezne Republike Jugoslavije da ih u buduće zastupa na mirovnim pregovorima sa posredništvom međunarodne zajednice i kontakt grupe, a u mirovnim pregovorima sa Hrvatskom Republikom, Herceg-Bosnom i naravno sa alijinim rukovodstvom, bošnjačkim rukovodstvom u Sarajevu. 8. septembra usledila je već odavno pripremana operacija Maestral 2. Maestral 2 završit će se 17. septembra i u tih nekoliko dana, dakle glavne operacije su završene tada, i u tih nekoliko dana hrvatske oružane snage uspele su u potpunosti da razbiju drugi krajiški korpus. Inicijativu, uspehe koje su postigli u proteklih nekoliko meseci, operacijama Skok 1, Skok 2, Ljeto 95 i tako dalje, oni su sada materializovali u operaciji Maestral, Maestral 2. Već 8. septembra zauzeta je kota Veliki Vitorog. Nakon toga usledio je pad Glamoča, pardon, ne Glamoča, nakon toga usledio je pad Drvara 13. septembra, a istovremeno tog dana je osvojeno i Jajce. Takođe, dan kasnije i Šipovo, a paralelno sa hrvatskom ofanzivom počela je i bošnjačka ofanziva armije Petog korpusa, koji je prethodno porazio Fikreta Abdića i autonomnu pokrajinu Zapadna Bosna, koja je na taj način uništena. Izbeglo je 40.000 bošnjaka na prostor Hrvatske i Republike Srpske, tada nakon poraza Fikreta Abdića. A Peti korpus je svoje snage usmerio protiv Republike Srpske, odnosno na Bihaćkom ratištu u operaciji Sana 95. Paralelno sa ovim hrvatskim uspesima i srpskim porazima, hrvatske snage uspele su 15. septembra da ovladaju Bosanskom Krupom ili Krupom na Uni, a 16. septembra i uspele su da zauzmu i gradić Ključ. Uskoro dolazi do kontraofanzive, Vaganj 95, Srpske vojske Krajine i Vojske Republike Srpske. Sam Slobodan Milošević, tada Richardu Holbrooku, preti da će Savezna Republika Jugoslavija poslati nekoliko divizija u Bosnu i Hercegovinu kako bi se ponovo uspostavila ravnoteža i kako bi ponovo srpske snage dobile inicijativu ili zadržale ono što su do tog trenutka uspele da sačuvaju u ratu u Bosni i Hercegovini. Richard Holbrooke tada vrši odlučan pritisak na Aliju Izetbegovića, na Franju Tuđmana da obustave operacije u Bosni i Hercegovini. Međutim, Tuđmanov glavni cilj tada je zauzimanje Banja Luke, što bi u potpunosti porazilo
srpske snage u Bosni i Hercegovini i zapravo dovelo do uništenja Republike Srpske i nestanka srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Tog su svesni i Amerikanci, svesni su da ta opcija, koliko god je moguće nju izvesti, nije optimalna u tom trenutku, jer im je za novu konstrukciju Bosne i Hercegovine potreban bio i srpski element. A naravno to bi dovelo i do nove humanitarne katastrofe koja je još uvek bila aktuelna i u jeku u Saveznoj Republici Jugoslavije i Republici Srpskoj, izbeglička i humanitarna katastrofa, a koja je bila izazvana padom Republike Srpske Krajine i zapadnih takozvanih opština u Visokoj Krajini na zapadu Republike Srpske početkom septembra, odnosno u prvoj polovini septembra meseca 1995. godine. Međutim, bez obzira na pretnje, Richard Kolbrook je čak pretio i Aliji Izetbegoviću i Franji Tuđmanu da će Bošnjaci i Hrvati doživeti istu sudbinu kao i Srbi, ukoliko negde ne ograniče, a onda i ne obustave ofanzivne operacije protiv Republike Srpske. Međutim, kada je postalo jasno da Baganj 95 doživljava uspeh, odnosno da su srpske snage, čak je tu bio prisutan i Željko Ražnatović Arkan sa Srpskom dobrovoljačkom gardom, da su srpske snage uspele da priđu u kontraofanzivi na 1 km, na 1000 metara do ključa, peti korpus se našao u ogromnom problemu, Vojska Republike Srpske je preuzela inicijativu i bilo je pitanje dana kada će ključ, a onda i dolina Sane biti i sa te strane zaštićena, a i vraćena pod kontrolu. Tada hrvatske snage preduzimaju novu ofanzivu, koja je trajala od 8. oktobra do 11. oktobra. I to je operacija Južni potez. Cilj Hrvatske u toj operaciji bio je stavljanje pod kontrolu Mrkonjić grada i približavanje Banja Luce, ovladavanje ključnom planinom Manjača, a i kako bi poslednja hidrocentrala, Bočac, u blizini Banja Luke, bila stavljena pod kontrolu, pod okupaciju hrvatskih snaga, čime bi elektroenergetski sistem Republike Srpske u njenom zapadnom delu praktično prestao da postoji. To je bio cilj hrvatskih snaga. Dakle, ovladavanje Mrkonjić gradom, Manjačom i hidroelektranom Bočac, a i da na taj način oslabi, da dođe do slabljenja pritiska na peti korpus u samom ključu i u dolini Sane. Hrvatske snage su do noći 11. 12. oktobra u potpunosti uspele da ostvare svoje planove. Hrvatske snage su 10. oktobra okupirale Mrkonjić grad. U narednih nekoliko meseci do februara 1996. godine, dokad je trajala okupacija Mrkonjić grada, stravični zločini su počinjeni u Mrkonjić gradu. 224 posmrtna ostatka srpskih mučenika pronađene su u masovnoj grobnici kod Mrkonjić grada, od čega je tu bilo sahranjeno 56 civila, 124 vojnika. 6.500 stambenih objekata, kuća, kompletan stočni fond, kompletan privredni sistem, svi privredni subjekti bili su devastirani i uništeni u Mrkonjić gradu. Bilo je čak planova kasnije da opština Mrkonjić grad tuži Republiku Hrvatsku za, ne samo za ratnu odštetu, nego za teške zločine koje je počinila na tom prostoru. Pored nižih komandanata, celom tom operacijom, kao i operacijom Južni potezi, Maestral 2 i Ljetom 95, kao i operacijom Oluja, komandovao je general Ante Gotovina, koji danas u Hrvatskoj ima status nacionalnog heroja. Republika Srpska se našla, njen zapadni deo posebno, pred padom. Hrvatske snage su stigle do Kotor Varoši, to je 12 km od Banja Luke, od centra Banja Luke. Pričalo se kasnije, što je sasvim izvesno, da je Franjo Tuđman već bio zakazao dan i vreme kada je nameravao da popije kafu i da se osveži u okupiranoj Banja Luci, u hotelu, poznatom banjalučkom hotelu Bosna, u centru Banja Luke. Tada je usledio odlučan napor
Richarda Holbruka i američke administracije u cilju zaustavljanja bošnjačko-hrvatske inicijative u ratu i njihove ofanzive. I konačno 12. oktobra primirje koje je proglašeno i potpisano 5. oktobra stupilo je na snagu. Dvomesečno primirje. To dvomesečno primirje bilo je pre svega rezultat već održanih ženevskih pregovora i postignutog ženevskog sporazuma i njujorskih pregovora i sporazuma iz Njujorka, kojim je definisan budući mirnodopski poredak u Bosni i Hercegovini, ali i mirnodopska unutrašnja politička i državna struktura Bosne i Hercegovine, kao i njen međunarodno-pravni položaj. To je dobro znao i Franjo Tuđman, znao je to i Alija Izetbegović. Naravno, oni su u ratu želeli da ostvare što bolju inicijativu, što bolje pozicije, kako bi njihove pregovaračke pozicije bile ojačane, jer se znalo da će uskoro uslediti pregovori, koji su i održani, u Wright-Patterson bazi u Daytonu, u Ohaju, u novembru 1995. godine. Međutim, naravno, hrvatska i bošnjačka ofanziva je zaustavljena. Bio je to i kraj hrvatsko-srpskog rata u Bosni i Hercegovini. Usledit će mirovni pregovori, postizanje mirovnog sporazuma, ali i nešto što će predstavljati opet svojevrsni paradoks i pratiti sudbinu i srpskog hrvatskog naroda u toku novembra 1995. godine, zapravo u toku pregovora i na kraju za vreme potpisivanja mirovnog sporazuma, zapravo taj mirovni sporazum, pored velike inicijative i velikog uspeha hrvatskih snaga u ratu u Bosni i Hercegovini, svi ti uspesi i mirovni sporazum doveli su do ukidanja hrvatske komponente Bosne i Hercegovine, odnosno hrvatskog entiteta u Bosni i Hercegovini i potonje majorizacije Hrvata, posebno u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dok će Republika Srpska dočekati drugačiju sudbinu, kao priznata država ili entitet, dakle ona koja ima ograničen suverenitet i nema međunarodno priznanje. O čemu ćemo naravno mi govoriti u okviru narednog kruga razgovora, odnosno u okviru narednog predavanja, ali moramo znati već sad, Franjo Tuđman je tim zločinačkim operacijama ljeto 95, prvo skok 2, ljeto 95, pa onda Maestral, Oluja i Maestral, Maestral 2 i Južni potez, mislio da je ostvario ono što mu je bio prvobitni plan. Znao je on da će Bosna i Hercegovina biti uspostavljena na način koji njemu nije bio prihvatljiv. Ali je želeo da za Hrvatsku, kako je on to sam objašnjavao, ali i teoretičari rata u Bosni i Hercegovini, želeo je da je obezbedi takozvanu tampon zonu, tampon pojas, između granica Bosne i Hercegovine i Hrvatske u dinarskom području, odnosno na području Visoke Krajine i na područjima 4 ili 5 opština, predratnih opština Bosne i Hercegovine na njenom zapadu, odnosno kasnije zapadu Republike Srpske, u kojima su Srbi činili i čine dominantnu etničku većinu. On je na taj način želeo da obezbedi zaleđe za Dalmaciju i Liku u Bosni i Hercegovini i da uveća hrvatski politički prostor u Bosni i Hercegovini na taj način da se pripremi za pregovore u Dejtonskom sporazumu. Kako rekao smo, o tome ćemo razgovarati u narednom predavanju. Ja vam se sada zahvaljujem.